Planirana pomoć od 600 eura po autobusu bit će isplaćena u vremenskom periodu od 6 mjeseci. Od ovih sredstava nemoguće je pokriti sve gubitke, ali će im olakšati poslovanje, napominje direktorka autoprevoza Dušica Stevanović-Lužanin. Ovu sektorsku podršku gledamo kao dodatni korak u rešavanju i ostalih problema koji postoje u sektoru prevoza putnika i kao jednu stepenicu u nastavku saradnje između udruženja prevoznika, privredne komore, sektora za prevoz, ministarstva za saobraćaj, ministarstva finansija i drugih nadležnih institucija. Autoprevoz posluje 70 godina našim prostorima, a u okviru Kavin grupe od 2007. godine, kada je završen proces privatizacije. Uspešno poslovanje je prekinula epidemija koja je uticala na sve segmente poslovanja gradskog, međumesnog i vanlinijskog prevoza. Što se tiče gradskog prevoza, znate i sami da škole su prešle na praćenje nastave preko raznih platformi, vanlinijski prevoz je u potpunosti ukinut, a međumesni prevoz je redukovan na nivo od 30% od registrovanih redova vožnje. Paket pomoći u drumskom saobraćaju sačuvaće oko 20.000 radnih mesta u Srbiji. U narednom periodu, pored pomoći države, autoprevoznici očekuju i rešavanje ostalih problema, kao što je siva ekonomija, koja, kako kaže naša sagovornica, znatno oduzima broj putnika u legalnom prevozu.